Bošnjačko nacionalno vijeće je danas održalo svoju 8. redovnu sjednicu. Vijećnici liste Matice Bošnjačke ukazali su na sve propuste i na ono što smatraju da je bitno. Naime, na početku smo istakli da i broj sjednica koje se zakazuju na nivou godine jeste mali, zato što se zakazuje jedna sjednica na svaki 6 mjeseci i samim tim vijećnici nemaju u potpunosti mogućnost da učestvuju u radu vijeća i da svojim angažovanjem ukažu šta je to bitno, šta bi, znači, dostavljaju prijedloge za, da kažemo, aktivnu realizaciju. Podsjetili na učešće Matice Bošnjačke u realizaciji nastave na daljinu. I ono što su upravo vijećnici ove vijećničke liste tražili od Bošnjačkog nacionalnog vijeća jeste da uđe u izveštaj da je Matica Bošnjačka u toku perioda pandemije COVID-19, pogotovo u toku drugog polugodišta prošle školske godine, realizirala preko 455 časova na bosanskom jeziku za sve učenike osnovnih, znači odnosno za sve razrede osnovne škole i srednje škole kada su u pitanju matična grupa predmeta u kontekstu bosanskog jezika, također historije, geografije i ostalih predmeta. Znači, jako je bitno istaći da je u izveštaju navedeno da ono što beliži sada stanje jeste da broj djece koja pohađaju nastavu na bosanskom jeziku je u blagom porastu, međutim tu treba uzeti u obzir i raditi na strategiji razvoja koja će podrazumijevati da upravo bosanski jezik dođe do one djece koja u svojim školama ne izučavaju bilo nastavu na bosanskom jeziku, bilo predmet bosanski jezik sa elementima bošnjačke kulture, nacionalne kulture kao fakultativni predmet. Budžet mora biti transparentniji, istakli su iz Matice Bošnjačke. Ovo što su vijećnici liste za Bošnjake Sandžak i Mufti istakli jeste da budžet mora biti transparentniji, da se budžetska sredstva moraju namenski trošiti i da se treba izdvajati dovoljna sredstva upravo za projekte koje su od ključnog značaja za Bošnjake. Tako da na taj način trudili smo se da damo apsolutno doprinos u radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, u kojoj meri će se naši prijedlozi implementirati u budućnosti, sve zavisi i od ostalih učesnika u ovom najvećem tijelu za Bošnjake. Tokom ove sjednice usvojen je finansijski plan vijeća za 2021. godinu. Vijeće je na današnjoj sjednici usvojilo i izvještaj o realizaciji i kvalitetu nastave na bosanskom jeziku, te mišljenje nezavisne stručne komisije za revidiranje planova i programa nastave i učenje na bosanskom jeziku.